Poštovani gledaoci, pozdrav iz Ušća. Pratit ćemo derbi, i to lokalni, u okviru šestog kola Šumadijsko-Raške zone. Susret između domaćeg Radnika i Bana iz Raške. Posle više od 20 godina, eto, u borbi za bodove, fudbaleri iz Ušća i Raške. Evo sastav ekipa za domaćina. Fudbalski klub Radnik nastupit će na gole sa brojem 1 Bojanić, 2 Pavlović, 4 Gajović, 5 Đoković, 7 Lopatić, 8 Petrović, 9 Vukićević, 10 Markićević, 11 Krunić, broj 17 Šiljković i broj 19 Radenković. Kapiten je Marko Krunić sa brojem 11. Trener domaćeg tima Vladan Grkajac. Futboleri Bane igraju u sastavu, broj 25 na golu Rosić, 2 kapiten Milićević, broj 3 Sočanac, broj 5 Bošković, broj 6 Panović, broj 7 Simić, 8 Milović, 9 Goljević, 10 Đorđević, broj 11 Marjanović i broj 12 Cvetić, trener Vladan Đoković. Sudijska trojka na ovom meču dolazi iz Kragujevca, glavni sudija Đorđe Stevanović, pomagaće mu Veljko Stanojević i Nikola Radević, a delegat je Nikola Strahinjić iz Kraljeva. Na stadionu Radnika u Ušću, pa evo, dobro popunjene tribine, oko 300 gledalaca, ipak je ovaj lokalni derbi pobudio dosta pažnje. Naravno, vidjet ćemo ko će biti bolji, nadamo se da ćemo vidjeti pre svega jedan dobar meč i da će publika ovde, kao i vi pored malih ekrana, uživati u dobroj fudbalskoj predstavi. Što se tiče stanja na tabeli, Bane bolje stoji, sedmo mesto, odnosno deseto mesto, 7 bodova. Domaćin svega 2 boda, bez pobede je u prvih 5 kola. Trenutno zauzima poziciju broj 14. Bane ostvario 2 pobede, 1 remi i 2 poraza. Na drugoj strani Radnik, kao što rekao, bez trijumfa, 2 nerešena rezultata i to protiv Apolona iz Kraljeva i ekipe Zvečan. Bane je u prvih 5 kola, odnosno prethodnih 5 kola, 3 puta bio gost, 2 puta je bio domaćin. Iako je suditi po tome, Raščani su favoriti, a fudbaleri Bana igraće danas u kompletno plavim dresovima, plavoj opremi, fudbaleri Radnika u kompletno beloj opremi. Evo i prvog pokušaja, i to sa brojem 11 Marjanović, do njega i Šiljković, dosta igrača koji su igrali ovde u našim klubovima, što u Banu, što u Radniku, što u Rudaru, takođe i u Granitu. Evo odmah da kažemo, Marko Petrović prošle sezone igrao u Banu, sada je član Radnika. Novica Lopatić igraju u Banu iz Granita, u letnjem prelaznom roku prešao redove Radnika. Tu je takođe i Dejan Vukićević, koji je takođe igrao u Banu, u Srpsko-ligaškom društvu. Poznati i poznat kao odličan fudbaler i igrač malog fudbala. Igrao je u klubu malog fudbala Raška, prošlu sezonu igrao u klubu malog fudbala Leposavić. Tu je i Bojan Šiljković, koji upravo sada ima loptu. Momak iz Kraljeva, igrao je dugo godina u Granitu, sada je u ekipi Radnika. I da ne zaboravim još nekog, eto, možda da pomenemo i Marka Đokovića, futbaler koji je svojevremeno bio i omladinski reprezentativac nekadašnje Jugoslavije, igrao je u Vojvodini, igrao je takođe u Rudaru. Evo prvog možda zbiljnijeg napada za domaćina, Lopatić. U ofsajdu je sa brojem 19 Branko Radenković. Ako je suditi po ovih 2-2,5 minuta igre, igraće se dosta otvoreno i to je dobar preduslov da, kažem, publika ovde, preko 300 gledalaca, uživa u dobrom fudbalu. Dobar start Panovića, izborio se za posed, evo lopte prema Goljoviću, Goljović ponovo u ofsajdu, evo nepunih 3 minuta, Goljović već 2 puta u ofsajd poziciji. Radnik, kažem, prošle sezone izborio učešće u zonskom stepenu takmičenja, osvojivši prvo mesto u Ligi Raškog okruga. Sa velikim ambicijama su ušli u ovu sezonu, ali eto, početak nije baš najbolji. U svakom slučaju,
radnik ima kvalitet za mnogo više bodova, a samim tim i bolje mesto na tabeli. Nadamo se da će se to i ostvariti u nastavku i da će radnik popraviti svoju poziciju. Od Bana se naravno očekuje da bude što bolje uvek u vrhu. Rašeni, kažem, 7 bodova u prvih 5 kola uz nešto teži raspored. Ponovo je u ofsajdu bio Goljević. Ovo je sa brojem 10 Markićević. Veliko pojačanje za radnik. Fudbaler koji je igrao svojevremeno i kraljevačkoj Slogi. Slobodan udarac za fudbalere plavim dresovima, fudbalere Bana. Lopta je ostala u igri, dobar start je to bio Marka Petrovića. Zaustavio je Mihajla Đorđevića. Mihajla Đorđević u prošlom kolu protiv Budućnosti pružio je odličnu partiju, kada je Bane slavio sa 1:0, a u prošlom kolu radnik je, kao što rekoh, igrao bez golova u Zvečanu. I to je drugi osvojeni bod za tim iz Ušća. Bošković, ponovo lopta napred prema Goljeviću, pušta je Šiljković. Igra se otvoreno, ali i oprezno, reklo bi se. Đoković, umalo da mu krade loptu Goljević, ono dolazi u posed Marjanovića. Marjanović i kapitan Krunić u duelu, Milović. Sočanac. Ponovo Milović. Dobra ideja, ali neprecizan pas ka Janku Sočancu. U ekipi Bana praktično sve raspoložive snage imao je trener Đoković, takođe i radnik praktično sa najjačim sastavom. Markićević pa Petrović, Gajović. Ubacio se Pavlović, ali nije došao do lopte. Inače, radnik je pre nekoliko godina dobio i lepu slačionicu. Vidjet ćete to u kadru iza gola. Sa vaše desne strane na ekranima, evo sada prilike za kontru Marjanović. Marjanović prolazi, evo 100% prilike, Marjanović 1-0, odličan. Odličan Pavle Marjanović, 7. minut, kako je sve dobro odradio, izdržao duel, namestio se, šutirao lepo, neodbranjivo, malu mrežicu, gola Bojanića, prva prava prilika, Pavle Marjanović postiže debitanski gol u takmičarskim utakmicama za fudbalere Bana, odličnu loptu je dobio, ali potom je sve odlično odradio, onako pravo, fudbalski, majstorski, od prijema, izdržanog duela sa protivničkim igračem i naravno ono što najbitnije, završni udarac je bio i tekako precizan. Bane od 7. minuta golom Pavla Marjanovića vodi 1-0. Dobar, dakle, početak Raščana. Da vidimo kakav će biti odgovor domaćeg tima. Šiljković sigurno će tražiti radnik priliku da pripreti gostima iz Raške. Faul sada Marjanovića nad Šiljkovićem. Radenković iz prve prema Markićeviću. Dobro skoku Bošković, bio je faul Vladimira Markićevića. Dobro skoku Đoković. Nema faula nad Vukićevićem, ali ima Đorđevića nad Petrovićem.
Marko Petrović, prava radilica Motorino svakog tima. Igra u Banu, potom u Sjenici. Evo sada Krunića, prva prilika možda za Radnik. Zakasnije je tamo Dejan Vukićević, ali ipak dolazi do lopte. Ponovo Petrović, Lopatić, dobro postavljen Bošković. Cvetić napred prema Goljeviću, Goljević je ustavljen. Moraće sam, tekno sada prilazi Marjanović, desno je Đorđević. Lopte ka Mihajlu Đorđeviću. Ponovo Goljević, tamo je intervenisao Šiljković. Milović pa Sočanac. Panović, lepo prema Sočancu, dobro ide ovaj napad, ali slab centar šut, nažalost. Moglo je ovo da bude i tekako opasno po gol Ušćana, ali u ovih evo skoro 10 minuta igre konkretni fudbaleri plavim dresovima, fudbaleri Bana. Dobar Đorđević, Marjanović i Markićević. Ponovo Đorđević, samo za trenutak. Milićević i Krunić. Nema faula, dobro se snašao Milićević, potom se lepo snašao i Sočanac, Milović. Cvetić. Simić. Nastavio je kretanje Cvetić, ali dobar start Gajovića. Faul Boškovića nad Lopatićem, odmah izveden slobodan udarac. Petrović. Desno je slobodan Radenković, ali nije uspeo da ga proigra Markićević, barem onako kako je želeo. Petrović je igrao rukom, protesti sa tribina, barem onog dela publike koja je u većini, naravno, a koja navija za Radnik. Ima tu dosta i navijača koji su doputovali iz Raške. 30 kilometara, dakle, razlika između Raške i Ušća. A evo sada i vi to ne vidite, nažalost, sigurno ima i 500 gledalaca u Ušću na stadionu Radnika i lepa slika u svakom slučaju. Kamo sreće da je i na ostalim terenima. Ajde, nećemo ići dalje od našeg kraja, da takva slika bude i u Raški, u Baljevcu i u Jošaničkoj Banji. 12. minut utakmice. Pogrešio je Lopatić, imaće fudbaleri Bana out. Milićević. Greše sada i Raščani. Lopatić, dobar Milović, samo za trenutak. Dalje Lopatić, lepa ideja. Lopatića nije ga razumeo Krunić. Sada nešto jači pritisak inicijativa Radnika. Dobar pokušaj Vukićevića, prvi put ozbiljnije prete i to udarcem iz daljine fudbaleri Radnika. 13. minut utakmice, prvi udarac na gol domaćeg tima. Marjanović ponovo dobar. Dobra ideja. Šiljković ispred Goljevića. Kazneni prostor, Bošković na višu skoku. Novi napad Radnika počinje od Đokovića. Pavlović pa Petrović. Kićević. Poslednji sa loptom je igrao Simić.
Kićević. Petrović desno do Šiljkovića. Lopta prema Kruniću, nema ofsajda. Evo dobrog centar šuta. Vuk Kićević, Lopatić i brani Rosić. 14. minut utakmice, odlična šansa za domaćina, za Radnik. Mogli su domaći preko Lopatića da dođu do izjednačenja. Dobar napad Ušćana. Radnik se opasni. Na prvoj stativi Simić. Loptu aut šalje Mihajlo Đorđević. Preneli su sada težište igre na polovinu Raščana, fudbaleri Radnika. Pavlović ima dosta prostora na levoj strani. Dobar Milović. Panović, pa na kraju ipak Petrović. Tražit će fudbaleri Bana sigurno priliku iz kontri. Treniše Marjanović. Marjanović, odlična igra, dobra igra i ovog pravca. Evo, stigao je sad da pomogne i svojoj odbrani. Imaće domaćin aut. Radenković, Đoković, Markićević, dobra ideja Markićevića, ne stiže Radenković, kao da se nečekao Branko Radenković, bila je to dobra lopta, relativno dobra lopta Markićevića. Ti minut utakmice počne da teče. Odbra se lopta do Goljovića. Goljović 1-1 prolazi Đokovića. Evo prilike. Signalizira igranje rukom fudbaleri Bana. Bio u kontaktu sa loptom Uroš Gajović. Sudija Stevanović je pokazao da se igra nastavi. Šiljković, Radenković, ponovo odličan Marjanović, evo sada prilike za kontru, Đorđević, odlična lopta prema Simiću, ali oprezan Bojanić, odlično je ovo pratio se Aleksandar Bojanić, ja ne rekao sam, pretiće iz kontri, da eventualno preseku napad negde na sredini protivnika i onda preko brzonog i Goljovića i Simića nešto više učine. To je bilo i prethodna dva navrata, prethodne dve situacije, 18. minut. Šiljković. Markićević, pa Petrović. Petrović ide ka golu. U ofsajdu Vukićević. Dobar Goljović, ali nikog nije bilo od njegovih saigrača u napadu.
to prema Radenkoviću, gro napada Radnika ide po desnoj strani, ponovo Radenković. Evo Vukićevića. Da vidimo sada, domaći traže 11-terac, smatraju da je Milićević igrao rukom. I u ovom slučaju sudija Đorđe Stevanović iz Kragovica odmahuje rukom. Još jedan opasan napad za domaćina, 25. minut. Ponovo Vukićević, ipak beži mu lopta. Dobar u skoku Petrović. Petrović odličan protiv svog bivšeg kluba. Goljević nije zadržao loptu. Pavlović, Pavukićević, dobar Cvetić, evo Simić, evo sada prilike za kontru. Lopta prema Goljeviću, ispred njega najjednostavnije rešenje bira Uroš Gajević, baca loptu u aut, koji je već izveden. Simić, lepo prema Goljeviću. Goljević u kaznenom prostoru. Interveniše Bojanić, tu je i Petrović. Sada prete i fudbaleri Bana. 26. minut. Dosta uzbuđenja, dosta dobar ritam utakmice. Može publika da bude zadovoljna. I ovo će biti žuti karton. Prvi žuti karton. Na utakmici zasluženo. Nije imao drugo rešenje kapiten Igor Milićević. I ovaj prekid izvodi Marko Petrović, kombinacija sa Đokovićem. Prolazi Petrović. Na kraju golaut, u odsutnom trenutku, okliznuo se, čini mi se, Petrović. I imali su sada sreće fudbaleri Bana, moram tako da kažem, jer je Petrović imao praktično otvoren put ka golu. Još jednom su pripretili Ušćani. Goljević. Simić. Odličan Gajević još jednom. U ofsajdu Markićević. Aktivirao se iz ofsajda i sretni Vladimir Markićević. Posle onog vodećeg pogotka Bana, nešto više od igre, inicijativu, imaju fudbaleri Radnika, ali, kažem, Raščani tekako u situacijama kada zaustave napad protivnika, negde oko centra igrališta, umeju opasno da priprete. To je bio slučaj u dva navrata. Šiljković, Markićević iz prvo prema Kruniću, dobro je ovo. Nešto slabiji prijem Krunića, interveniše Sočanac, drugi korner za Radnik. Vukićević, Đoković, brani Rosić, odličan udarac Đoković, ali još bolja intervencija Mihajla Rosića, 29. minut. Još jedno prete domaći. Panović. Goljović,
I sada će žuti karton dobiti Gajović. Prvi put je Goljović, eto, nadmudrio Gajovića i prva java opomena za fudbalere Radnika. Brži je bio u ovoj situaciji, hitriji Željko Goljović. Dosta se trudi Goljović, nudi se, ima ga na svakom delu terena i još kad bi samo realizacija bila bolja, bio bi to pun pogodak i za njega i za tim. Bošković na stranu prema Sočancu. Đorđević, Milićević, Cvetić u ofsajdu. Morać je lopta nazad. Lopatić samo do Sočanca. Đoković ispred Goljovića. Aut za fudbalere Bana. Đorđević, dobar prijem. Slobodan udarac za fudbalere Bana. Sučanac prema Cvetiću, dobar Vukićević, potom i Panović. Gajović šalje loptu out. Finiš prvog poluvremena. Ne verujem da će biti velike nadoknade, nije bilo mnogo prekida, igralo se dosta efektivno. Pokušao se Čanac, sada Radnik ima kontru. Krunić prema Markićeviću. Lepo prema Kruniću. Dobra kontra. Krunić je pokušao sam da završi ovu akciju, 42. minut utakmice. Tri minuta do kraja prvog poluvremena. Panović. Prema Simiću, Simić u kazneni prostor, tamo je dobro postavljen Đoković. I ofsajd u Krunić. Sačekao je drugi pomoćnik Radević. Sačekao je da li će da krene ka lopti, da se aktivira u ovoj akciji Krunić i onda je podigao zastavicu. Evo dobra lopta prema Goljeviću, ali ništa od ovog preskakanja igre fudbalera Bana. Bana je bio konkretni na početku, potom Radnik opasniji. Sada nekoliko grešaka i na jednoj i na drugoj strani. Ponovo se traži dugom loptom Goljević. Pićević odlično prema Radenkoviću. Radenković je čekao. Zaustavlja ga Sočanac. Milićević dobro se snašao.
ali evo nove presečene lopte, Petrović odličan, sada nema faula, Milović šalje loptu out. Počeo je 45. minut. Evo dobro je loptu kaznenom prostoru, Lopatić pogodio je Markićevića i dakle bez nadoknade. Kraj prvog poluvremena, interesantna fudbalska predstava u prvih 45 minuta. Da ponovim još jednom mali sažetak, Bane je možda bolje počeo, bio konkretniji, u 7. minutu došao do vojstva preko Pavla Marjanovića, potom u nastavku opasniji je bio tim iz Ušća. Na kraju, na odmor, Raščani odlaze sa vojstvom od 1:0. Kako je? Počelo je drugo poluvreme lokalnog derbija, šestog kola Šumadijsko-Raške zone, Ušću, Bane, odnosno Radnik Bane. Bane vodi 1:0, golom Marjanović u 7. minutu. Evo sada da ispratimo ovaj prvi napad, Goljović. Bez problema za Bojanića, a na početku drugog dela izvršena je prva izmena i to u domaćem timu. Umesto Radenkovića sa brojem 19, sada je u igri sa brojem 3 Vladimir Erac. Došlo je do promene što se tiče formacije, odnosno pre svega i konkretnije mesta. Erac je zauzeo svoju poziciju na levom beku, a Pavlović koji je igrao na levoj strani, sada će igrati na mestu Radenkovića na poziciji desnog beka. Što se tiče fudbalera Bana, trener Đoković ništa nije menjao, dakle ista 11-orica koja su počela meč, počela su i drugo poluvreme. Interesantno, prvo poluvreme, prvih 45 minuta, već sam rekao, još jednom samo da ponovimo, dakle, ovaj susret fudbalera Bana ušli su sa 10. pozicije, 7 bodova, Radnik je jedna od tri ekipe, samo da ispratimo ovaj napad, ništa od ovoga. Radnik je jedan od tri ekipe koje su sa 2 boda, bez trijumfa u prvih 5 kola. Tu su Ras, Goč i Radnik, evo Marjanovića. Odlična njegova reakcija. I završetak kod gola u 7. minutu. Radnik je samo 2 puta remizirao, Bane je zabražio 2 trijumfa i 1 remi. Marjanović uspeo da centrira, dobro je postavljen Đoković, ali brzo i greše domaći futboleri, Đorđević. Ponovo Marjanović, pa Panović prema Goljoviću, nema ofsajda, nije stigao loptu Željko Goljović. Bane prvih 5 kola, 3 puta gostovo, 2 puta bio domaćin. 2 poraza. 2 poraza na 2 gostovanja. Videli ste za trenutak i u pozadini slačionicu. Prelepo zdanje u Ušću, napravljeno pre nekoliko godina. Evo Goljovića, Đorđević. Priključuje se napad u Sočanac. Pokušao je driblingom da se oslobodi Krunića. Sočanac, Đorđević. Bez problema za golmana Bojanića. Eto da kažemo i to. Golman Radnika Aleksandar Bojanić. Pre nekoliko dana diplomirao je na Rudarskom fakultetu. Čestitke. Da iskoristim priliku da mu čestitamo. Napad za Radnik, Erac, nije prihvatio loptu. Ponovo Đoković. Đoković na iskustvo, odlično se postavlja. To je pokazao već i nekoliko navrata u prvom poluvremenu. Odličan prijem Marjanovića, duel njega i Šiljkovića. Izdržao ovo Marjanović, ali Šiljković pravi faul. Veri korektan meč u prvih 45 minuta, iako su pokazana 3 žuta kartona.
sva tri zbog startova. Gajović u Radniku i Milićević, odnosno Bošković u Banu. Bane će u narednom kolu dočekati omladinac iz Novog Sela sledećeg vikenda. Sudija Đorđe Stevanović pominje klupu domaćeg tima. Milović, ponovo Đoković na pravom mestu. Pao je Goljović. Evo Vukićevića. Vukićević, dobra ideja, ali lopta dosta daleko od Markićevića. Računajući utakmice od 2000. godine, Bane i Radnik prvi put u borbi za bodove. Radnik je prošle godine osvajanjem prvog mesta izborio učešće u Šumarijsko-Raškoj zoni, osvajanjem prvog mesta u Raškoj okružnoj ligi. Dobar Milićević, sada malo više prostora za fudbalera Bana. Goljović pustio je prednost sudija Stevanović, možda je bio prekršen na Đorđević, mali greše i domaći. Sočanac, lepo prolazi Sočanac, ali beži mu lopta. Igralo se dosta otvoreno. U prvih 45 minuta, očigledno da će tako biti i u nastavku. Cvetić, ali samo do Erca. Vukićević. Iznudio je četvrti udarac iz ugla. 4-1 odnosno kornerima za Radnik. 52. minut utakmice je počeo. Na stadionu Radnika Ušću oko 500 gledalaca. Na drugu stativu. Faul je ovo Đokovića. Golman Mihajlo Rosić u nekoliko navrata odlično intervenisao tokom prvog poluvremena. Dobro skoku Gajović, Lopatić. Start Milovića. Petrović, jedan od najboljih pojedinaca u domaćem timu. U prvom delu utakmice, borbeni Đorđević. Evo centar šuta, tamo je Erac, prilika za Radnik. Nema gola, kakva intervencija Rosića. 53. minut utakmice, već su svi ovde videli loptu u mreži uz pomoć stative. Rosić fenomenalno interveniše posle udarca Dejana Vukićevića. Odličan povratak pas Erca. Evo na suprotnoj strani napada Goljović, Goljović, Goljović. Evo odmah kazne, kakav potez Goljovića. Šta se sada sve izdešavalo u roku od samo 30 sekundi. Hvataju se za glavu fudbaleri Radnika, ali i onaj deo tribina koji navija za domaći tim, neverovatno. Neverovatno, prvo 100% šansa odbrana Rosića u sledećem napadu posle samo 15-20 sekundi. Goljović pravim majstorstvom, minijaturom, solo akcijom postiže gol i od 53. minuta Bane duplira svoje vođstvo 2-0. Fenomenalan potez Željka Goljovića. Dvojicu ili trojicu je nanizao i onda šutirao onako fudbalski. Lopta stative završava u mreži, nastavljena utakmica.
Simić, ponovo prema Goljeviću. Dobar početak i nastavka. Evo sada prilike za Krunića, nema ofsajda, Krunić, Markićević. Kakve dve šanse propuštaju da realizuju fudbaleri Radnika. To ih je možda i koštalo onog drugog pogotka fudbalera Bana, ali kakve dve prilike za Radnik. U 53. i 55. minutu prvo Vukićević ne postiže gola, sada i Markićević. Sa svega 5 metara šalje loptu u golaut. Odličan, odličan početak drugog poluvremena. Nepodnih 10 minuta vidjeli smo dve odlične šanse za domaćina i gol za fudbalere Bana. Napada Radnik. Marjanović. Ponovo inicijativa Ušćana. Markićević. Odličan Panović, ali samo za trenutak. Greši Markićević. Cvetić. Evo Goljovića, Goljović i Đoković. Uspešni i iskusni Marko Đoković. Dobar ritam utakmice sada. Uopšte, naročito na početku drugog dela, evo Erca. Erac i Cvetić. Šalje loptu u aut Milović. Marko! Pa napadne tek malo, bra. Ajde, ajde, komanduj malo. Nema nazad, ajde. U 10 minuta nastavka videli smo skoro toliko uzbuđenja koliko je bilo u prvih 45 minuta. Brane se fudbaleri Bana, pokušavaju sada u kontru, ali greši Sočanac. Odličan start Milićevića. Sočanac, fenomenalna lopta ka Simiću. Simić ima dosta prostora, može da ide 1 na 1. Neprecizan pas Simića sada na suprotnoj strani, rekontra. Erac, odličan, odličan Cvetić. Odličan potez Cvetića. Simić, 3-6 na 4. I kakva greška Šiljkovića, Goljović u 100% prilici. Goljović, nema gola. Koliko uzbuđenja, kakav početak drugog poluvremena. Poštovani gledalci, u 12 minuta uzbuđenja kao na nekoj utakmici od 90. Kakva prilika u 58. minutu za Goljovića posle greške Šiljkovića. Uspeo je da ispravi svoju grešku Bojan Šiljković. Svaka čast fudbalerima jednog i drugog tima. Vukićević, preko gola. Kakvih 12-13 minuta u nastavku. Uzbuđenje na pretek. Možemo, evo, sada usudit ću se da kažem da posle nepunih sat vremena igre, ovaj lokalni derbi je ispunio očekivanje i ovde oko 500 gledalaca na tribinama. Zdanja u Ušću, fudbalsko zdanje u Ušću, ali verujem da se zadovoljni i vi koji pratite ovaj meč putem malih ekrana. Dobar Šiljković u skoku. Mirović ponovo ka Goljoviću. Nema faula Šiljkovića. Vukićević. Krunić. Lopatić na desnoj strani. Evo Vukićevića ponovo.
pokušao da proigra Markićevića, nisu se njih dvojica najbolje razumeli. Problem završnica, očigledno, fudbalerima Radnika. Stvorili su nekoliko dobrih šansi do sada, ali nisu uspeli da savladaju golmana Rosića. Suprotno, na drugoj strani, dobra realizacija Raščana. 4 dobre prilike, od toga 2 gola. Ponovo odličan Petrović. Dobra promjena strane, Pavlović. Dobar Sučanac. Ponovo više loptu u svom posjedu imaju domaći. Dobro ide ovaj napad Radnika. Erac, Vukićević, Petrović, pored gola. Dobrih sat vremena igre, naročito ovih 15 minuta u nastavku. Đorđević pa Cvetić. Gajović, evo nove greške, Goljović prošli, odnosno Marjanović, 3-0. Kakve greške sebi dozvoljavaju fudbaleri Radnika. Prošli su bez posljedica pre 4-5 minuta, sada nisu. Greška Uroša Gajovića od 61. minuta. Bane vodi 3-0, drugi gol Pavla Marjanovića. Raščani su eto posle sat vremena igre, nešto više sat vremena igre, stekli kapitalnih 3-0. Ali velike kardinalne početničke greške fudbalera domaćeg tima. Drugi gol Marjanović. Lopatić pa Samoilović. Šiljković. Krunić. Uspeo da centrira Krunić. Markićević u kaznenom prostoru. Treveniše Panović. Simić se vratio pa Cvetić. Faul Lopatića. Ova odluka i dosuđen slobodan udarac za fudbalere Bana izazvao je salvu negodovanja sa tribina. U ofsajdu Bulatović. Bošković dobro interveniše, Milović, Simić, ne stiže lopta do Bulatovića, Gajović na pravo mesto, Božić, odličan Panović, ali samo za trenutak. Petrović, Erac, snašao se dobro Simić, Bulatović lepo odlaže za Đorđevića. Đorđević ima levo Sočanca. Agresivni Krunić, Markićević, Lopatić, prolazi ovaj dupli pas. Dobar centar šut, Milićević, dobro postavljen. Petrović brži od Đorđevića. Tačno 15 minuta do kraja.
Božić. Ne baš najbolja intervencija Cvetića. Lopatić preko gola. Beležimo 76. minut. I udarac Lopatića sa nekih 20-ak metara. Žuti karton! Dobar Cvetić, samo do Božića. Greši Božić, Bulatović, Đorđević, Sočanac, zaustavlja ga Krunić. Šiljković, Samajlović, bacuje se Pavlović. Oprezan je Sočanac. Nema više onog pritiska domaćina kao na početku drugog poluvremena. Očigledno da su ih dva brza gola. U drugi 45 minuta, 53. naročito ovaj u 61. I te kako sputali u nameri da odigraju kao u prethodnom delu susreta. Biće izvršena i druga izmena u ekipi Bana. Mislim da se sprema da uđe strelac pogotka u prošlom kolu protiv Budućnosti iz Resnika, Matija Račić. Još jedan momak rođen 2003. godine. Faul sada Đorđevića nad Lopatiću. Dobro, svinu, svinu ti ga baj! Po 100 puta, jok je dobro. Verovatno će direktno na gol šutirati Lopatić. Lopatić ipak slabo. Nije bilo potrebe da interveniše golman Rosić. 79. minut. Evo, najavljene druge izmene. Iz igre izlazi Filip Simić. U igru će sa brojem 17 Matija Račić. Prelep gol je postigao pre tačno 7 dana kada je rešio pitanje pobednika protiv Budućnosti u prethodnom kolu. Krunić. Zagradio se Milićević, pritom je Krunić napravio i faul napadu. Milović i Sočanac, dobro su ovo odradili. Panović prema Račiću. Intervenisao je Pavlović. Sve manje vremena za Radnik da eventualno nekim pogotkom se vrati u igru. Još manje od 10 minuta do kraja. Raščani su sa ona dva gola. Totalno šokirali protivnika. No, da vidimo šta nam donosi poslednjih 10 minuta. Panović. Njegov pokušaj odlazi preko gola. 81. minut. Ajde,
Evo, sada visokog presinga, futbolera u plavim dresovima. Dobro su izneli loptu, ali sada i greše domaći. Uvaj 11, Slavi. Tuši nogu. Samo igraj, dečko, igraj, igraj loptu, igraj. Imamo mi stevče sada. Faula Marjanovića. Petrović, Lopatić, pa Samailović. Odličan Račić. Lepo. Milović. Sa dosta futbolera napadaju futboleri Bana. Panović. Milović, beži mu lopta. Moraće brzo nazad Raščani, da ne bi sledila kontra. Krunić. Lopatić, dobar Milićević. Faul Panovića nad Božićem, nove prilike. Slična situacija kao i pre 5-6 minuta kada je Lopatić šutirao preko gola. Možda metar dva dalje, odmah izvedeno, a pokušaj Samailovića ponovo neuspešan. Sudija, golman, sudija! Preskočila lopta Gajovića, Bulatović, nema sada faula. Dobar, agresivan Panović. Dobar, Milićević. Lopatić. Lepo prema Petroviću. Dobar Milićević ponovo. Markićević, Božić. Ponovo greše futboleri iz Ušća. Evo i treća izmena u ekipi Bana. Iz igre izlazi Mihajlo Đorđević. U igru ulazi sa brojem 13 iskusni Laza Racković. Pojačava defanzivu trener Đoković s razlogom, naravno. Samailović. Samailović lepo prema Lopatiću. Prilika, brani Rosić. Odlična intervencija još jednom Mihajla Rosića. 85. minut utakmice, 100% šansa za Lopatića, šesti udarac iz ugla. Ponovo siguran Rosić, odlična njegova partija u 3-4 puta. Je odlično intervenisao i spasio sigurne golove. Pa sada Šiljkovića nad Bulatovićem. 4,5 minuta do kraja, odnosno do isteka 90. minuta.
Braća! Braća, uzeli su ni igrača, dali su ni ćuk. Udaljenost pa preko 25 metara. Namestio loptu Laz Racković. Da li će on ili Mladi Račić, ipak Mladi Račić. Da li će ponovo da se upiše u listu strelaca. Solidan pokušaj Račića. Faul Milovića. I da vidimo sada razgovor Erca i sudije Stevanovića. Taj cigo! Ja veruj ti, majko, cigo! A ne drži predavanje. Markićević pokušao iz prve. Izborio se Krunić. Ponovo Markićević. Odlični Rosić. Odlični Rosić danas. Ua pala petica. Duga lopta. Interveniše Šiljković, Milović. Mirno prihvata, odlaže Zackovića. Bulatović. Levo je Sočanac. Račić. Odlično su odigrali fudbaleri Bana. Račić u kazneni prostor. Prilika. Kakva šansa za Bulatovića da stavi tačku na i. 88. minut utakmice. Odličan napad, odlična akcija fudbalera Bana. Dobro se našao Cvetić, evo dobre lopte, nema ofsajda Bulatović, ali brži Bojanić. Paul Panović. Ako ne znaš, pravilno. Noj, da smo predavanje. Ajmo! Čigo! Ando! 89. minut utakmice, Bane će doći do drugog uzastopnog trijumfa, do nova tri boda, druga pobjeda na strani. Praktično je sve bilo rešeno još u 61. minutu kada je Marijanović postigao svoj drugi gol, treći za svoj tim i tu je praktično priča bila i završena. Ostaje samo da vidimo koji će biti konačan rezultat. Počeo je 90. minut, ne verujem da će biti i velike nadoknade, maksimalno 3 minuta, pre svega zbog izvršenih izmena, ali još jednom da napomenem i treba čestitati, to je ono što krasi sport, u ovom slučaju fudbal, fer i korektno ponašanje svih aktera ovde u Ušću, naravno. Prevashodno mislim tu na igrače, ali i na publiku. Lepo nedeljno posle podne u ovom malom rudarskom mestu. Evo nove prilike možda za fudbalere Bana. Acković prema Račiću. Lopta je u golautu. Ništa mi od ovog pokušaja domaćina. Počeo je prvi minut nadoknade. Ne verujem, kažem još jednom da će biti velika nadoknada, pitanje pobednika rešeno.
Igra je rukom Marjanović. Dobar Cvetić u ovom duelu. Počeo je i drugi minut nadoknade. Ume, čekam te ovdje u kafani. Dođi, ako nemaš kad danas, dođi kad doći. Jesi me čuo? Čuo. Pa dobro, primi znanju jedin. Evo Markićevića. Markićević brani Rosić, još jednom lukav udarac Vladimira Markićevića. Mislim da ćemo videti što se današnjeg meča tiče, još ovaj korner i to je bilo to. Sedmi udarac iz ugla za Radnik. Intervenisao je Milović. Dalje gužva, evo gola Markićevića u drugom minutu nadoknade vremena. Pa ajde na kraju da kažemo da je možda Radnik i zaslužio ovaj gol, ali u svakom slučaju pobeda Raščana zaslužena. Dakle, na isteku drugog minuta zaostalog vremena Radnik smanjuje na 3:1 i na kraju ipak samo uspeva da ublaži ovaj trijumf Raščana. I to je bilo to. Dakle, interesantna fudbalska predstava, pre svega dobra u Ušću, lokalni derbi je opravdao očekivanja. Bane je na kraju slavio, došao do trećeg trijumfa u sezoni, drugog uzastopnog, drugog na strani. Sa ova tri boda Raščani imaju ukupno 10 i u dobrom raspoloženju dočekaću narednom kolu Mladinac iz Novog Sela. Poveo je Bane u 7. minutu lepim golom Marjanovića, na 2-0 povisio Goljević u 53. Marjanović svojim drugim golom posle greške odbrane gostiju povisio na 3:0 i praktično priča je tu bila završena, a poraz Radniku ublažio je samo Markićević u 2. minutu nadoknade vremena. Dakle, u lokalnom derbiju, 6. kola Šumadijsko-Raške zone, Radnik Bane 1:3, 10. bod Raščana na kontu posle 6 odigranih utakmica.